أخي يا مقيما شمالا جنوب تدوب الأخوة قلبي تدوب وتهتف بنحو دار الخلود فدرب الأخوة خير الدروب. أخي يا مقيما شمالا جنوب. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennet uveden, ta je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد. Budući da me već nekoliko braće pitalo vezano za dan Ašura, iako je ta dan prošao, no međutim on se svakodnevno, sorry, svake godine se ponavlja, a vjerovatno da će nas većina uz Allahovu pomoć dočekati i narednu godinu, pa taj propis znači nije na odmet pojasniti i poslije njegovog prolaska. Što se tiče dana Ašure, to je poseban dan u kome je uzvišeni Allah azzawajal izbavio Musa a.s. od Firauna i njegove vojske. Pa su Židovi iz zahvalnosti postili taj dan. Pa kada je došao Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem u Medinu, našao ih je da poste taj dan, pa ih je upitao razlogu, pa kažu to je dan u kome je uzvišeni Allah izbavio Musa. Pa kaže, mi smo preči njemu od vas. Kako da ne bude preči kada je na teuhidu Musa, alejselam, a nije na onome na čemu su bili Židovi od iskrivljivanja ili knjiga. Kaže, mi smo preči Musa, alejselam, od vas. I mi ćemo ga postiti. Pa ga je postio poslanik, sasvim je redio da se posti taj dan. I rekao je, naredne godine ako doživimo, postićemo i deveti dan, Tasu'a, postićemo uz, znači, Ašuru, uz deseti dan mjeseca Muharrama, da bi se na takav način razlikovali od Židova. I došlo u hadisu kod imama Ahmeda u njegovom musnedu od Ibn Abbasa, da je poslanik sa osam rekao, postite, kaže, dan, postite Ašuru i postite dan prije ili dan poslije. Pa je Ašura se može postiti na nekoliko načina. Islamski učenjaci spominju četiri, kako spominju Ibn Kajim i drugi. Može se postiti dan Ašure, to je 10. Muharrem, sam, da se posti dan prije toga, ili dan poslije toga, ili da se posti dan prije toga i dan poslije toga. Ono što je najispravnije jeste da se posti dan prije. Jer je rekao poslanik u vjerodostojnom hadisu, ako naredne godine šta? Allah nas poživi, postit ćemo i deveti dan. Uzvišeni Allah je htio da preseli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. No međutim, ovaj dan, braću, kada smo rekli da ga je postio u Medini, ne znači da ga Rasulullah sallallahu nije postio u Mekki. Postio ga je u Mekki prije toga. No međutim, kada je došao, pitao je Židove zašto ga postite. Pa kažu, postimo ga, kažu, mi smo preči Musa od vas. Jer je došao kod Buhari u Sahihu da ga je poslanik sallallahu postio još u Mekki prije dolaska u Medinu. U svakom slučaju, post dan prije i dan Ašure, to je sunnet. No međutim, čovjek nije postio dan prije i posti dan Ašure. Hoće li posti dan poslije? Neka posti dan poslije. Jer na takav način opet se šta razlikuje od Židova. No međutim, braćo, ko posti dan Ašure i dan poslije, nije isti kao onaj koji posti dan prije Ašure. Jer dan prije Ašure je sunnet.
A ovdje imaš sunnet i imaš nagradu razlikovanja. Dok u drugom slučaju šta imaš nagradu samo čega? Razlikovanja. Zašto? Hadis koga smo spomenuli kod imama Ahmeda, koga bilježi u svome musnedu, u njegovom lancu prenosilaca ima Muhammed ibn Abdurrahman ibn Ebi Lejla. A on je daif, nije autentičan prenosilac. Njegovi hadisi su sporni. I to je poznato kod islamskih učenjaka ibn Ebi Lejla, spominje se jeli, ovaj pripisivanje njegovo jeli, pretku. On je daif. A u vjerodostojnom hadisu nema spomena dana poslije, nego je došlo u slabom hadisu. Iako je šejh Ahmed Šakir u svojim opaskama na Musnad imama Ahmeda rekao da je hadis hasen, no međutim nije hasen. Ima ravija koji je daif. I zato su islamski učenjaci prigovarali znači tome hadisu šejh Albani i drugi. Dakle, post dana poslije nije legitiman, osim ako čovjek želi da ga posti, možda sa ciljem da dobije 3 dana posta koja su došla u sunnetu. Poslanik sa osvijem kaže u hadisu od Buhari i Muslima od Ebu Hurajre, kaže Ebu Hurajre, oporučio mi je moj bliski prijatelj 3 stvari. Da klanjam vitr prije spavanja, i taj hadis uzeli hanefijski učenjaci, pa klanjaju vitr šta prije, kod hanefijske pravne škole, vitr prije spavanja. Da klanjam 2 rekjata duha namaza i da postim svakog mjeseca 3 dana. Ova 3 dana posta, kada bi čovjek postio, prvi prije Ašura i Ašura i posle Ašura dobio šta? Post 3 dana. Dobio post 3 dana. No međutim, kada govorimo o Ašura tačno i post dana prije ili poslije, onda je ispravno da se posti prije i dan Ašure. A poslije, ko želi da posti, može ga posti kao dan da dobije 3 dana posta, ali ne može ga posti znači, kao sunnet koji je vezan za dan Ašura, jer je taj hadis daif. Nije zabranjeno, je li jasno? Ali ko posti ima nagradu, ali jedno je da ti postiš ovaj ponedjeljak i utorak, a jedno je da postiš ponedjeljak i četvrtak. Utorak ne može biti kao četvrtak u pogledu posta. Je li u redu? Ne može biti. Dakle, to je ono što se tiče, je li, dana Ašura. I to poste muslimani, poznato je čak i šiti. Ovaj, i kod nje je poznato u njihovim knjigama da se posti taj dan, no međutim, to su oni opet iskrivili, pa se ovaj mlataraju se na taj dan, udaraju se, znači, lancima, oplakuju Huseina, lijući ili krokodilske suze za Huseinom. Mi Huseina volimo i žalimo šerijatskom ljubavlju i žalošću, a ne emotivno, kao što čine novotari, pa se udaraju. No međutim, ja mislim da Ehlu Sunnet griješi. Treba na taj dan udarati. Treba je Ehlu Sunnet uzeti mlance pa ih oni mlatiti. Oni dugo ništa ne zaslužuju. Ljudi iziđu vjeru, propagiraju koju im došao Resulullah sallallahu alejhi ve selleme da popravi stanja ljudi u bilo kom halu da se nalazili, da ih izbavi iz tmina na svjetlo i ljudi dođu i udaraju se lancima, slomiše svoja leđa i svoju djecu udaraju glave i mrežu i tako dalje. Kakva je to vjera? Pa su preči da dođu da ih Ehlu Sunnet mlati. Oni su najpreči tome. Tako da, post dana Ašure, post koji iskupljuje od grijeha prošlogodne, tako? Prošlogodne. Manje grijehe, jeste manje grijehe. Da li iskupljuje veće, tu je razilaženje među lemom. Allahu alem, ono što je ispravno, međštunibetil kebair, ako se izbjegnu velike grijehe. Tako da za velike grijehe treba te oba. Ali ovo, braćo, velika, velika stvar. Znači, čovjek ne treba ovakve prilike čovjek ne treba propustiti. Ne treba propustiti. Kako god da bilo, da se posti taj dan, nagrada je velika. Ima skupina lažnih hadisa koji govore znači o vrijednostima dana Ašure, no međutim to je sve izmišljeno. Izmišljeno je i lažno Rasulullah sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Ima li pitanja što se tiče posta Ašure? Mi smo došli, braćo, do poglavlja Ma dža'a enel guluve fi kuburi salihin yusayiruha euthanen tu'abedu min dunillah. O tome da pretjerivanje u pogledu mezara dobrih ljudi pretvara te mezare u kipove koji se obožavaju mimo Allaha. Kaže autor Rawa Malikun fil Muwatta ana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem qal Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu
اشتد غضب الله على قوم اتخذوا قبور انبيائهم مساجد. Imam Malik prenosi u svojoj muveti da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahu dragi, nemoj učiniti moj kabur da bude wathan, kip. Sjećate se kad smo govorili wathan i sanem. Kip je jedno i drugo, a kakva je razlika? Sjećate se? A, sjećaš se ti, Davude? Wathan je kip koji nije u obliku živog bića. Zato je ovdje rekao za svoj kabur, kaže la teđal kabri wathanen, nemoj učiniti moj kabur kipom, ali koji nije šta? U obliku živog bića. A sanem je kip koji je ima glavu, ima ruke, ima ili oblik ima. Znači, obliku je živog šta? Bića. Nemoj, kaže, učiniti moj kabur wathanom ili kipom koji se obožava. Velika je Allahova srdžba, ili povećala se Allahova srdžba na one koji uzimaju kabure svojih poslanika kao džamije. Ovaj hadis je mursel. Ovaj hadis je mursel. Prenosi se u nekim verzijama i kao mutasil sa spojenim lancem prenosilaca, ali ima potporu hadisu Ebu Hureyre, koga bilježi imam Ahmed u svome musnedu, da je poslanik sa osam rekao: Allahumme la teđal kabri wathanen, ran Allahu kaumen ittehadu kubure enbijaihim mesađid. Kaže: Allahu dragi, nemoj učiniti moj kabur kipom. Allah je prokleo ljude koji uzimaju kabure svojih poslanika za džamije. Pa je značenje jedno. Ištede gadabullah, Allahovo, Allahova srdžba se povećala i Allah je prokleo. Da li je isto Allahova srdžba se povećala i Allah je prokleo? Nije isto. Šta je veće? Proklestvo je veće, jeste. Proklestvo je veće. Proklestvo je veće. I zato kada se proklinju muž i žena, kada bude mulana između njih, kada se muškarac zakune i potvori ženu, onda kaže: neka je Allahovo šta? Prokletstvo na mene, ako laže. To će kazati zadnji put. A ona kaže, šta je? Neka je Allahova sržba. Zato što ona može slagati šta da bi pobjegla od kazne, boji se. Pa boji se, nije lahko, ali tako. I onda kada je došlo da treba da bude kažnjena, nije rekla o prokletstvo, nego kaže sržba. Zato što ona ima šta? Ima li opravdanje da slaže? Uslovno kažemo. Malo opravdanje. Molim? Pa ima, kako nema? Pa treba doći pod kamenje, bo. Jel tako? Treba znači biti kam, treba umrijeti pod udarcima kamenja, jel tako? Pa ona ima, kažemo, uslovno opravdanje da slaže. Jer se boji toga. A ima li on opravdanje da je potvori bez razloga? Nema. Pa zato je na njega šta? Prokletstvo, a na nju je srdžba. A srdžba je manja od prokletstva. Jer prokletstvo je tjeranje od Allahove milosti. Tjeranje od Allahove milosti. Zato je čovjek zabranjen da proklinje. Kaže, bilježi imam Malik u svojim uvjeti. Ima Malik ibn Anas, Ebu Abdillah el-Medeni, imam Darul Hijra, imam u Medini, jedan od četverice jeli, imama koji je ispunio dunjaluk svojim ilmom i svojim znanjem, kako u fikhu, tako u hadisu. Čak da je imam Buharija rekao, najispravniji lanac prenosilaca pod nebeskim svodom je ko? Malik ibn Anas. Bravo. Znači, najispravniji lanac prenosilaca je Malik od Nafije od Ibn Omara. To je najispravniji lanac po Buhariji pod nebeskim svodom. I zaista, ovaj, kada dođe lanac takav, znači Malik od Nafije od Ibn Omara, znači ne gleda se u lanac prenosilaca. To je zlatna silsila i zlačni, znači lanac kojim se prenose hadisi, i stotine ovaj hadisa su prenesene ovim lancima prenosilaca. I ima Malik je nama direktna veza sa Ibn Omarom. Jer on se je družio sa Nafijom, a Nafija mu je prenosio šta Ibn Omar radio. I zato brojne, znači, predaje od Ibn Omara koje dolaze preko Malika. Ako hoćeš da znaš šta Ibn Omar radio, vrati se Maliku, znači, kod njega možeš naći postupke Ibn Omara. Umro je 179. hidžreske godine, a rođen je 93. ili 94. po razilaženju među islamskim učenjacima, ispravno je 93. One godine kada je umro Enes ibn Malik, ashab. Pa je Enes ibn Malik zamijenjen Malikom ibn Anesom, koji je došao i ovaj bio je bez sumnje najučeniji čovjek u svoje vrijeme. Znači, bio je najučeniji čovjek u svoje vrijeme, a naročito njegova majka je bila brižna za, jel, kada je u pitanju stjecanje nauke.
Ona ga je slala, znači, kaže, idi kod Rebije, spremila bi ga, najljepšu modiću obukla, idi, kaže, kod Rebije i uči od njegovog edeba prije nego što budeš učio od njegovog ilma. I ovo je, braćo, bitna stvar. No, kroz generacije ljudi su učili od učenjaka edeb, znači etiku, ponašanje prije znanja. I zato danas ćete naći u naše vrijeme naročito, bilo je toga i kroz generacije, da ljudi dođu i sa najvećom ulemom obrišu patos, znači, kao sa balavcem, koji nikad nije čačkalicu podigao na Allahovom putu, ništa uradio, ni tako obrišu patos i bace ga u korpu, znači završi kao munafik i kao zindik, otpadnik od Allahove vjere. Zašto? Zato što nije učio edeb. On nema edeba, nema ništa. Kaže, nas ne smiju zavarati velika imena. Kažeš, imam Šafija, rekao i to, kaže, nas ne smiju zavarati velika imena. Znači, to je igranje, to je, imam Šafija otprilike u našim rukama kao ping-pong loptica ona. Jedan s jedne strane, s druge udara. To je imam Šafija kod nas. Nas ne smiju, ti možeš kazati, jeste, imam Šafija i Čtihadiju, ima svoje argumente i njegovo mišljenje je odabrao veliki broj uleme. No, međutim, imamo i druge učenjake koji su kazali suprotno tome, koji su isto tako iznijeli argument. Nije problem. No, međutim, da se kaže, nas ne smiju zavarati velika imena, to znači da smo pohranili imama Šafiju, znači i sve ono što imam Šafija uradio. A to neće kazati čovjek, osim onaj ko nikada nije povio svoja koljena po 90 stepeni, nego po 45. Na internetu nema edeba. Na internetu ne možeš naučiti edeb. Da sjediš na stolici da učiš edeb. Toga nema na internetu. Nismo protiv interneta, jel? Čovjek treba okoristiti onim što imao znanja. No, međutim, to je jedno. Ali imaju neke stvari koje se ne mogu učiti preko interneta. Imaju nauke u šerijatu koje se ne mogu učiti nego da sjediš ispred. Teđvid se ne može učiti preko interneta. Nego iz usta u usta. Gledam te kako izgovaraš svaki harf i slušam te i popravljam te. To je teđvid. Ne može drugo preko interneta, nema toga ništa. E tako ni edeb. Edeb se ne može učiti preko interneta. Kaže, idi uči od Rebije edeb. Pa išao kod Rebije i sjedio i učio edeb. Pa kaže, oni koji prenose od njega, vidjeli smo mama Malika sjedi i uči edeb. Samo kažu što je bio mali, imao je na uhu šenef. Šenef je bilo nešto što kače djeci, igračka nekakva, zakače ovako za uho i visi mu na uhu. Pa Malik došao ko beba mala, i nešto mu visi na uhu i on sjedi i sluša i uči edeb. Zdi Allahu ta'ala, anhu, morahime. I naučio je od svojih šehova, od Ibn Hermeza i drugih, da govori la edri, ne znam. Ne znam. I većinu stvari, kada bih neko pitao, kaže, ne znam. Pa se ljudi bunili na to. Mi dolazimo tebi, obraćamo, kako ne znaš? Kaže, ne znam. Pa kako ne znaš? Kaže, pa idi na pijacu, pa iz sve glasa viči da ima Malik, ne znam. Ne znam i završeno. Znači, nisu odgovarali na pitanje. I, braće, najteža stvar u šerijetu jeste rješavati ljudima probleme i odgovarati na pitanje. Nema teže stvari u tome. I čovjek da nazove pitanje koje je za kolegiji, kaže, hoćemo odgovor za 15 minuta, imamo problem. Za 15 minuta hoćemo odgovor. Ako ga dobiješ za 15 dana, budi sretan, a ne za 15 minuta. Pa pogledajmo, znači da nisu odgovarali osim na ono što su... Jer čovjek, braćo, kada odgovori, bit će pitan. Dok šutiš, ne znam, i dalje, pitaj dalje, ja nisam ništa kazao. Ja sam se spasio, no međutim, dok kažem jeste ili nije, treba ili ne treba, smiješ ili ne smiješ, dozvoljeno ili zabranjeno, ja sam se, znači, izložio pitanju na sudnjem danu. Pa ću morati, znači, odgovoriti za ono što sam pitan. Nije imam Malik sjeo da priča u Medini, osim nakon što mu je 70 ljudi posvjedočilo da je on, znači, dostigao stepen da može govoriti. 70 ljudi kad mu je kazali, jeste, ma ti moraš, boj se Allaha i ne smiješ ti sada više, to nije od takve bogobojaznosti da ne poučavaš ljude, e onda je sjeo na mjesto da odgovara i da priča, jeli? I da priča. I pored toga, nakon tih silnih šehadeta je govorio šta? Govorio je, ne znam. Ima hadis koga bilježi imam Tirmizi, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, približilo se je vrijeme da će ljudi odsedlati jahalice, pa će hodati po zemlji tražeći znanje. Pa neće naći učenijeg od učenjaka Medine. Tražit će šta po zemlji? Kolati da traže nauku. Ali neće na zemlji biti učenijeg od učenjaka šta? Medine. Tako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ovaj hadis oko njegove autentičnosti, hadijski stručnjaci imaju različite poglede. Neki kažu da je sahih, drugi da je hasen, treći kažu da je daif. Allahu alem, ima razilaženje. No međutim,
Mnogi su koji su cijeli ovaj hadis vjerodostojnim kažu da se to odnosi na imama Malika. Iako šta, ne možemo kategorički tvrditi, može doći vrijeme da nema u zemlji nego šta, poznat ima uleme, ali poznati i posebno poznat alim je u Medini. Možda to vrijeme još nije bilo, možda je bilo, možda se odnosilo na imama Malika, u svakom slučaju ne može se kategorički tvrditi. Kaže ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme: Allahumma la taj'al kabri wathanan yu'bad. Allahu dragi, nemoj učiniti moj kabor kipom koji će biti obožavan. Pa je uzvišeni Allah te barake otala odazvao se dovi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, uslišao i nije zaista učinio taj kabor kipom koji se obožava. Pa kako kaže Ibnul Kajim, oko kabura, i to smo spominjali, da imaju šta? Koliko zidova? Spominjali to. Imaju tri zida. Tri zida imaju oko kabura, tako da ne može, znači, niko prići kaburu i ne može, znači, raditi ono što ljudi rade, ili oko kaburova, općenito. Naći će na internetu, ako ukucate, na arapskom jeziku, ne znam, na bosanskom, izgled kabura, pokažu vam slike kako izgleda iznutra kabur poslanikom. Međutim, to je sve neistina. To nije kabor. Niko to nije slikao i niko nije ušao tamo da slika. I hvala Allahu azzeđer što to nije urađeno, jer da to da se to uradi, imali bi već te slike negdje zalijepljene i da ljudi potiru po njima tražeći nekakav beričet, što je zabranjeno. Hadis ovaj ukazuje da bi kabur poslanika sallallahu alejhi ve selleme postao kip ako bi se kod njega šta činilo nešto od ibadeta. Ako bi to postao poslanikov kabur, što je onda sa drugim kaburima? Da se smije nešto raditi oko kabura, ili potirati, ili bilo šta od ibadeta činiti od kabura, čim onda kabur bio najpreči za to? Poslanikov sa osvijem. Budući da bi poslanikov sa osvijem kabur bio kip, onda znači nema potrebe i suvišno je govoriti o drugima. Jel? Pa je tako, znači, kabur zaštićen sa tri zida da mu ljudi ne mogu prići, znači mogu samo uraditi ono što je sunnet, jeli, kada se dođe do kabura. A u ovo vrijeme, uz ta tri zida trebalo još 10. Znači, ti širkijati koji su poznati kod kaburova, kod mnogih muslimana, ili kažem, uslovno je muslimana, ali onaj ko čini širk oko kabura ne može biti musliman, ali kod onih koji se pripisuju islamu, nije zapamćen kao u našem vremenu. Da ljudi, znači, tavafe oko kabura kao što se tavafi oko Kabe. Kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala anhu: kako ćete vi kada vas obaviju fitneti sa svih strana, fitneti u kojima će ostarjeti ljudi i odrasti djeca, a odrastu djeca šta u fitnetima, ostare ljudi u fitnetima, kada se bude kada se ti bidati budu smatrali sunnetom, pa ko bude htio da ih promijeni, bit će čudan i govorit će ljudi mijenja sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I tako je danas vrijeme. Znači imate bidat i ljudi mijenjaju bidat i kažu vi mijenjate sunnet. Vi ne volite poslanika, vi ne volite zikr, vi ne volite salavate. Vi ne volite da se viče hu, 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 hu. I ne volite da se viče haj, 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 haj. Ne volite poslanika, vi ne volite Allaha azzeođel, ne volite zikr prvo, onda ne volite ni salavate na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada mijenjaš bidat, bivaš čudan. Da to nas je upozorio Abdullah ibn Mas'ud. Kaže Enes ibn Malik, kaže u vrijeme poslanika sallallahu alaihi wa sallam mi smo spajali rame uz rame, stopalo uz stopalo. Kaže kada bi danas ja tako sa nekim od vas učinio, kaže vidio bi ga u safu kao uznemirenu mazgu. Enes ibn Malik. Kada je umro? Koje smo godine kazali? 170. Umro Malik ibn Enes. Enes ibn Malik? 93. Ashab. Ashab kaže u prvom hidžetskom stoljeću, najbolje stoljeće koje je čovječanstvo ikad vidjelo, kaže kada bi ja nekome sada spojio stopalo stopalo, ja bi ga, kaže, vidio ko mazgu u safu. A vrti se, uznemirio se kao na ekserima da stoji. O što onda mislite danas kada dođeš? To ko zna, braćo, neće ga čuti kada dođe u saf i vidi među ljudima bilo kakve novotarije, na to se vas upozorili naši prvaci da je to počelo. Pa onda i mi ne da to prihvatamo, nego znači da to trebamo uzeti kao činjenicu kojom se trebamo suočiti i koju trebamo na lijep način mijenjati. Ovaj hadis od Ibn Mesuda ili ova predaja što sam spomenuo, ona je daif. No međutim ima ispravno šta? Ma ispravno značenje. I zaista je tako. Hoćeš da promijeniš, znači, ovaj bidat, bivaš, znači, čudan među
bivaš čudan među ljudima. Kaže, ne treba učiti tri puta kul huvallahu ehad prije ikameta. Kaže, vi ne volite učenje Kur'ana. Ste ko šeitani. Ne možete slušati učenje Kur'ana. Učenje Kur'ana, zna se odlika toga. I nema musliman koji se smatra muslimanom da to ne voli. No, međutim, mi ne osuđujemo osnovu propisa, nego šta osuđujemo? Kakvoću. Jel u redu? Kakvoću. Pa dođe čovjek i kolje kurban i kaže, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahu ekbar, i zakolje. Kaj nemoj reći wassalatu wassalamu, kaže. Ne volite poslanika. Poslanika treba poštovati, sallallahu alejhi ve sellem. Jeste, treba ga poštovati, ali prilikom klanja nema spominjanja imena poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. On nas nije tome poučio. Ha. Pa mi ne osuđujemo salavate u osnovi, mi osuđujemo šta? Kakvoću, da se na to mjesto uradi. Je li tako? I zbog toga je Omar radijallahu ta'ala anhu iz velikog straha zabranio ljudima da idu tamo gdje je boravio poslanik sa osvrme, ili gdje je sjedio, ili gdje se odmarao, a da prate stope poslanika sa osvrme iz tog razloga. I zato kaže Ibn Wabbah, kaže, čuo sam Isa ibn Junusa, da je rekao, naredio je Omer da se posjeće drvo pod kojim su ashabi dali prisegu poslaniku sallallahu alihi wa alihi wa sallam. Lekad radijallahu anil mu'minine id yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah je zadovoljan sa vjernicima koji su dali prisegu gdje? Pod drvetom. I spomenuto drvo u Kur'anu i dolazi sada Omer i sječe to drvo. Je subhanallah Omara. Pusti ljudima drvo, spomenuto u Kur'anu drvo, neka ga. Jeste, mi smo kazali, neka ga, nemoj ga, jahi, spomenuto u Kur'anu, ostavi ga na miru. Bo Allah zna što će biti s tobom ga posječeš. Drvo je spomenuto ovdje u Kur'anu, a ciljano ili je spomenuto zbog toga što je bilo na tom mjestu. To nije nikakvo blagoslovljeno drvo koje treba ostaviti, koje ima posebnu vrijednost, i ako tu dođeš na to mjesto gdje su ashabi dali prisegu, tu na mjestu gdje su dali ashabi prisegu, jedan po jedan, i njih 1400 koji su davali prisegu, mjesto, namaz na tom mjestu nije ništa vrijednije od namaza na Tebuku, ili u Hidžazu, ili ne znam, u Misru, u Egiptu, ili u Iraku, ili na bilo kom drugom mjestu zemaljske kugle. Nikakve razlike nema. Pa je Omar radijallahu ta'ala anhu gledao iza brda i posjekao to drvo. Znači da ljudima zatvori, jeli? Da ljudima zatvori vrata koja su se bili otvorili. Jer da je ostavio to drvo, nakon 20 godina bi dolazi ljudi i uzimali lišće. Nosili sa svom lišće, sušili ga, pravili sebi čaj. Jel tako? Pili čaj. Kažu, ovo je sa blagoslovenog drveta, ajmo pit čaj. Sa blagoslovenog, jeli, drveta. Bidat, braćo, on ide stepen po stepen. Stepen po stepen, dok ne dođe do stepena da ovaj prvi put u istoriji čovječanstva, najvjerojatnije da se desilo, Allah najbolje zna, da Bošnjo ide na hađ za poslanika sa osram. Kaže, obavljam hađ ove godine za pejgambera. Ide na hađ za pejgambera. Salallahu ala rasulillah. A'udhu billahi mine šeitanir rađim. Braćo, svaku stvar, ovo naše ovdje večera sjelo što mi sjedimo i pričamo, od ovoga poslanik sa osram ima nagradu. Svako od vas ko obavi hađ poslanik sa ima šta? Njegovu nagradu. Do sudnjega dana. Jer je on bio glavni prvi učitelj koji nas je šta kaže, huzdu anime nasikekum, uzmite od mene vaše šta? Obrede. Znači kako ćete obaviti hađ? On nas je poučio kako da obavljamo hađ i on nakon toga ima nagradu svakoga što činimo. Sve ono što činimo, on ima nagradu. Prvo on zato, pa onda mi imamo zato nagradu. Dobro, i sada dođe čovjek i kaže, ja obavljam hađ za pejgambera. Ne zna ni kazati Resulullaha s.a.v. kako treba, ili da kaže na svome jeziku poslanika, vjerovjesnika. I tako, znači, stepen po stepen, ljudi odlaze u zabludu. Kaže Al-Ma'rur ibn Suvejd, klanjao sam sa Omarom jedne prilike kada smo išli za Meku, na jednom mjestu. Kaže, pa smo nakon namaza vidjeli ljude kako odlaze u grupama, idu. Kaže, kuda idu? Kaže, idu u mesdžid gdje je poslanik s.a.v. klanjao. Tu je poslanik s.a.v. klanjao, idu tu na mjesto, jeli? Gdje je klanjao poslanik, sam da klanjaju tu. Pa je Omer rekao, kaže, ljudi su prije vašu propašteni zato što su tražili mjesta gdje su klanjali njihovi poslanici. Kaže Omer, kada naiđete, ako vas zatekne tu namaz, klanjajte. Ako zatekne na drugom mjestu, klanjajte i nastavite svojim putem. Dobro, kako ćemo mi sada znati gdje smijemo, a gdje ne smijemo? Gdje je dozvoljeno da idemo, a gdje nije dozvoljeno da idemo? Znaćemo jednostavno po poslanikom sa svem postupku.
Ako se je nešto desilo, kažemo, pod navodnim znacima, slučajno prolazeći, to se ne smatra šta? Sunnetom. Poslanik sam na jednom mjestu putovao iz Mekke za Medinu, na jednom mjestu legao, odmorio sahat vremena i nastavio put. Na drugom mjestu obavio fiziološku potrebu. Na trećem mjestu jeo. Na četvrtom mjestu. To sve nije šta? Sunnet. Tako se zadesilo usput. No međutim, poslanik sam svake subote išao u Mesdžidu Kuba i klanja dva rekiata i vraća se nazad. Je li to sunnet? Je li to radio ciljano? Je li to svake subote slučajno se desilo da ode tako? Nego, znači, to je ciljano i on je podstakao na to. Imamo argument koji nam ukazuje da je to, da to od nas šerija traži i da zato imamo posebnu nagradu. Tako da, ta pravila, ko ne poznaje, zato tu Omer ukazao, kaže, upropašteni su ljudi prije vas jer su, kaže, tražili mjesta gdje su poslanici i klanjali i tu su, kaže, gradili sinagoge i crkve. Dođu i naprave ovaj, jeli, širkomolju i nakon toga se, zbog toga su uništeni. Ibn Ishak bilježi, kaže, kada je oslobođen Tustar, došli smo u Bejtul Mal i našli smo jedan krevet u Bejtul Malu, u Hermezanu našli smo jedan krevet, na njemu mrtav čovjek. Pored njegove glave knjiga. Pa smo tu knjigu poslali Omar, pa je Omar uzeo i dao tu knjigu Kjabu da je prevede na arapski. Pa smo, kaže, iskopali 13 kaburova po danu. I došli, kaže, po noći ga ukopali u jedan, znači razbacali kaburove te, ukopali ga po noći u jedan kabur i sve te kabure, šta, poravnali. Da se ne zna u kom je kabur. Da se ne zna gdje je taj. Kažu, pa što ste to uradili? Kaže, oni su dolazili kada nemaju kiše, dođu kod tog kreveta i posredništvo traže preko tog čovjeka da dobiju šta? Kišu. Da dobiju kišu. Kažu, ko je taj čovjek bio? Kažu, bio je Daniel. Daniel alejhiselam. Kažu, a koliko je godina već tu na krevetu? Kažu, 300 godina. Pa je li se promijenio? Kažu, nije osim par dlaka promijenilo boju koje su bile vamo na potiljku. Samo malo dlake promijenile boju. Jer šta? Ne jede zemlja, niti vazduh. Ne truhnu tijela poslanika. Ne truhnu tijela poslanika. Ovu predaju, kaže, zadnji Ibn Kesir da je vjerodostojna. Kaže, Šejh Albani da je vjerodostojna. Daniel, alejhiselam, je bio poslanik koji je poslan Benu Israilu poslije Davuda, alejhiselam, a prije Zekerija. Ja se navodim nekim predajem da je Zekerija, alejhiselam, prošao pored kabura Daniel. No, međutim, ima ovdje jedna problematika, a to je spominjanje godina. Kaže, umro je prije 300 godina. To bi onda bilo da je on bio između Isa, alejhiselam, i poslanika, alejhiselam. A kod Buharije imamo hadis u kome kaže, poslanik sam, da je između njega i Isa, šta nema, nema poslanika. Onda je to, taj period 300 godina, on je šta? Sporan. To je vjerojatno da je bila ocjena. Ocjena možda od nekih ashaba ili prenosilaca. Kako je bilo u svakom slučaju, ta ocjena godina bi znači bila sporna. Da li je dozvoljeno čovjeku ovaj ime Daniel, da li je bio, ovaj poslanstvo Daniela nije potvrđeno u hadisima. Ne znam da ima hadis od poslanika sam da je poslanstvo Daniela. Gdje je u Kur'anu spomenut? Ko će im kazati? U kojoj suri? U kojoj suri i sa kojim se poslanikom spominje Daniel u Kur'anu? Obavezno spomenuti suru. Ćemo ostaviti da tražite. El Araf. Ovo je jedno mišljenje. Pazite, ovaj, tražimo ajet. Znači, nemojte nagađati. Odmah kažemo broj ajeta. Nađi. Znači, Daniel nije spomenut u Kur'anu nikako. Nego nema nikako u Kur'anu. Jer neko prošlo od vas ime Daniel u Kur'anu? A naravno da nije. Nema ga u Kur'anu. Nema u Kur'anu, to je bilo jasna stvar. Nije spomenut nikako, nego njegovo poslanstvo, čak nije potvrđeno ni vjerodostojnim hadisima. Meni bar nije poznat hadis u kome je potvrđeno poslanstvo Daniela alejhiselam. No međutim, potvrđeno je u rivajetima od Omera, vjerodostojno rivajetu od Ebu Musa el-Ešarija. Imaju vjerodostojne predaje od ashaba da je on šta? Poslanik Benu Israila. A neće Omer Ebu Musa el-Ešarija neće to kazati svojim protivima. I to je potvrdio također Ibn Hazm u svom dijelu El Milal. I to je potvrdio Ibn Taymiyyah u svojim fetvama. I to je potvrdio imam Nevovi. I mnoga druga ulema nakon toga je potvrdila da je on bio šta? Poslanik Benu Israila. Daniel. No, međutim, pogledajte, nije poznato da ljudi na djevoj ime šta? Daniel, tako? Jeste kod kršćana poznato to ime. No, međutim, ovaj nema, ima braća neka imena imaju koja na djevoj oni, a nema smetje da i mi nadjevamo ista imena. Jel u redu? Znači,
određena imena imaju, no međutim, oni ako se poklope sa onim što je ispravno, znači to ne smeta. Nema ni imena Lut, je li tako? Malo se ime Lut daje, je li tako? A ne smeta da čovjek nadije svome djetu ime Daniel. Nema u tome nikakve, znači, zapreke i nema nikakve smetnje, inša Allahu Teala. Možda ljudi izbjegavaju zato što nisu arapska imena, jer samo je 6 poslanika su bili Arapi. Ostali nisu bili Arapi. I oni su sakupljeni u imenu Sun Šemle. To su bili Saleh, to su bili Nuh, to su bili Šuajb, Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, Lut i Hud. Ova šesterica, oni su bili Arapi. Drugi nisu bili, znači, Arapi. Pa možda ovaj da se izbjegava imena nekih poslanika, ali evo Lut je bio, molim, da ponovimo, Saleh, Nuh, Šuajb, Muhammed, sallallahu ala rasulillah, Lut, Hud. Tako da ne bi smetalo, znači da se, budući da je veliki dio uleme potvrdio, jeli da je Daniel bio poslanik Benu Israila. Povećala se Allahova sržba prema ljudima koji uzimaju kabure svojih poslanika za mjesta gdje će obavljati molitve. U ovome je dokaz da je zabranjeno na kaburu graditi džamije. I spominje imam Taberi u svome dijelu El Kira, Le Kasidi, Umil Kura, a on je bio od učenika imama Malika, da ima Malik prezirao da čovjek kaže, braćo, posjetio sam kabur poslanika. Pazite ovo. Prezirao je da čovjek kaže, posjetio sam kabur poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Zato što je poslanik rekao, alaihi sallatu wasallam, Allahu dragi, nemoj učiniti, šta, moj kabur, nemoj učiniti moj kabur kipom koji se obožava. Nemoj učiniti moj kabur kipom koji se obožava. I ovo je, znači, spriječavanje, ovo je preventivno pravničko sankcionisanje da ne dođe do čega? Do zla, do širka. Da ne dođe, znači, do širka. Kaže šehol samim temije, ima Malik je, znači, uzimao ilm od tabina, koji su najučeniji ljudi nakon ashaba. I kod njih to nije bilo poznato, šta, posjetio sam kabur pegambera, ali tako? Nisu govorili što sam na kabur pegambera, posjetio sam, da samo ciljano šta ide tu, je li tako? Nego, znači, bilo je u džamiju, pa onda posjeti, znači, kabur poslanika, sa osrme, je li, usputno. I ovaj se izraz, posjetio sam kabur, koristi naročito za ljude koji posjećuju kaburove šta? Novotarskim posjetama. Išao sam na kabur, da posjetio sam kabur. Jer ljudi koji puno, kabur je, kaže, idite kaburove, posjećujete kaburove, ona se posjećuje na ahiret. I to je sve. I dođeš, proučiš dovu i završeno. Nema ništa više oko kabura. Nikakvi ceremonija i obreda nema oko kabura, osim dove koja se prouči kada čovjek dođe. Pa ljudi koji kažu išao sam na kabur, puno spominju, znači posjete kaburova, znači imaju prvenstveno cilj, time žele kazati da je, znači, ta posjeta bila, jeli, novotarska. Pa zbog toga je, jeli, to je ulema prezirala, što je zabranjeno po konsensu, jeli, islamskih učenjaka. Pa ovdje, braćo, ima, osnova je lijepa, ali cilj od te osnove je šta? Pokvaren. Osnova posjeta kabura je osnova lijepa, no međutim ono što se time želi je šta? Neispravno, kao čovjek kaže, hajmo zikriti. Hajmo zikriti, zikr je lijep. I zikrom se smiruju srca ljudi, to nije sporno. Ali kako ćeš da zikrimo? U krug pa da se vrtimo, da obučemo one haljne pa da se vrtimo u krug, ili da zikrimo glavama njišući se lijevo desno? Kako da zikrimo? Pa je osnova ispravna, ali se tom osnovom, znači, ona se koristi, znači, neispravnom kakvoćom, pa onda biva, jel, taj ibadet pomoći. I braćo, naročito je opasni su kaburovi ljudi koji su bili ili poslanici, ili dobri, ili bogobojazni. Neće, malo će ljudi doći od takvog kabura fasika i fađera da traži nešto. Kao što svako zna kakav je on bio, jel tako? No međutim, ako je kabur, znači ovaj poslanika ili dobrog čovjeka, onda on ima posebnu, jel, on ima posebnu vrijednost i onda tu ljudi najlakše znači čine ono što je zabranjen, pa zbog toga ima Malik, znači, zabranjivao, odnosno mrzio, prezirao da se ovako, jeli, govori. Ovo bilo nešto o ovome poglavlju, a budući da obično, jeli, ili u većini slučajeva govorimo o svakom poglavlju u dva predavanja, nastavit ćemo u narednom govoriti o istom poglavlju, jer ako bi ga skratio jedno, onda bojim se da bi ovaj ostavio mnoge detalje koje su bitne da se kaže. Studio Kevser.
pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser-linz.com. أياتها الصحراء قل قل خبرينا خبرينا.